ozimni organski usevi dobro napreduju. Raste broj maloletničkih trudnoća. Otvorena izložba pod nazivom Boka. Održano gradsko takmičenje u atletici. U petak svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u Vršcu do 20 stepeni. Dobro večer, poštovani gledaoci, vi pratite Žurnal. Jedna od najvećih ratarskih preduzeća sa organskom proizvodnjom Eko Agri Srbija, a.d. iz Bele crkve, na dve trećine od ukupno 2000 hektara zasejalo je jesenje, a na jednu trećinu površina prolećne useve. I svi su u odličnom stanju, bez obzira na aprilske mrazeve. U cilju prilagođavanja zemljišnim i klimatskim uslovima u regionu i uz poštovanje plodoreda na posedu Eko Agri Srbija, daleko je više zasijano jesenji kultur. Ozime kulture su u veoma dobrom stanju. Kod njih je praktično završeno sve, znači od češljanja, odnosno borbe, mehaničke borbe protiv korova. Završena je folijena prihrana mikrobiološkim đubrivima i sad praktično vidjet ćete i sami uljena repica je u fazi već formirana ljušica, već ječam klasa, raž klasa, tako da praktično kod jesenjih uslova samo očekujemo žetvu. Organska proizvodnja u ratarstvu zahteva raniju setvu ove godine u Eko Agri Srbija je najbrže određena setva, završena je 16. aprila. Bilo je negde strahovanja šta će se desiti pošto se pojavile niske temperature i dugo hladno vreme, međutim usevi su za sada svi nikli, znači i suncokret, i soja, i kukuruz, i za sada izgledaju jako dobro i ja ne vidim na njima bilo kakvih oštećenja. Kod prolećne kulture ono što nas čeka u narednom periodu, to su intenzivna kultiviranja, s obzirom da se bavimo organskom proizvodnjom i da ne možemo da koristimo pesticide. Trudimo se da se usevi iskultiviraju minimum 4 do 5 puta i to različitim vrstama kultivatora. U početku rade kultivatori koji mogu da kultiviraju dok su usevi u manjeg porasta, a kasnije ulazimo sa kultivatorima koji mogu da kultiviraju i veće useve i naravno posle kultiviranja ili paralelno sa kultiviranjem očekujemo nas i ručno okopavanje. Borba protiv klimatskih promjena u konvencionalnoj proizvodnji vrši se izborom raznih hibrida otpornih na sušu ili pretranu vlagu. U organskoj je osnova preventiva kako bi se sprečila pojava bolesti na usevima. Maksimalno poštovanje tehnologije proizvodnje, što znači pre svega poštovanje plodoreda i rotacije useva. Ako se rotacija useva izvrši onako kako treba, a to se mi trudimo da ispoštujemo do kraja, onda je mnogo manja mogućnost za pojavom bilo kakvih bolesti na usevima. Također, druga stvar je odabir sorti, naravno, tako da mi gledamo da sorte budu uglavnom ne toliko prinosne koliko da budu otpornije prema bolestima. Organski proizvedene ratarske sirovine ovo preduzeće plasira na tržište Evropske unije i Švajcarske. U Nemačku i Švajcarsku se izvozi oko 70%, a u Francusku i Austriju preostalih 30% proizvodnje. Srbija nema registar svih prekinutih trudnoća, ali se zna da smo, nažalost, u evropskom vrhu u pogledu neželjenih trudnoća. Uvida u veličinu problema nema, jer se prekidi trudnoće najčešće obavljaju u privatnim ordinacijama, ali postoji uvid u maloletničke trudnoće i ti podaci pokazuju da problem raste. Tačnih podataka o broju maloletničkih trudnoća u Vršcu nema, ali one, nažalost, nisu retkost. Prema statistici Instituta za javno zdravlje Batut, u 2015. godini je na teritoriji cele Vojvodine čak 211 trudnoća prekinuto kod devojčica uzrasta od 15 do 19 godina. Nažalost, maloletničke trudnoće nisu retkost ni u Vršcu, pa nije neuobičajeno da se ginekolozima doma zdravlja ili opšte bolnice javljaju devojčice u drugom stanju. One se tada ipak retko odlučuju za prekid trudnoće. Na našoj teritoriji to su uglavnom deca iz porodica nižeg socioekonomskog statusa i mogućnosti. To su uglavnom devojčice doba između 14 i 16 godina. U ovom trenutku što se tiče maloletničkih trudnoća, u blagom porastu. U većem slučaju znači one rađaju. Zato što se javljaju u prilično odmakloj trudnoći gde više prekid trudnoći nije moguće. Iako tako ne bi trebalo da bude, lekari kažu da su seksualnost i seksualni odnosi kod nas još uvek tabu tema o kojoj mladi ne razgovaraju ni sa roditeljima ni sa stručnjacima. Zbog toga i dolazi do ovih situacija koje mogu imati i ozbiljne posljedice po zdravlje devojčica, kao što su pobačaj, krvarenje u ranoj trudnoći, prevremeni porođaj, povećan broj carskih rezova i oštećenja porođajnih kanala i na kraju sterilitet. Sve su to normalne stvari, seksualnost je normalna, ali
kako da sprečimo neželjene trudnoće i razvoj komplikacije iz tih neželjenih trudnoća. Znači, to bi trebalo da se stavi akcent. Ginekolozi ističu da su uvek dostupni mladima za sva pitanja i nedoumice, pa mogu da im se obrate u bilo kom trenutku. Osim toga, u Vršcu postoji i savjetovalište za mlade, ali su i ostali lekari dovoljno obučeni da mladima pruže barem osnovne informacije kako bi se sprečile maloletničke trudnoće i sve njihove moguće neželjene posledice. Povodom obeležavanja 8. maja dana Euromelanoma 2017. biće organizovani besplatni skrining pregledi u 27 gradova širom Srbije, među kojima i Vršac. Svi zainteresovani mogu da se do 5. maja u vremenu od 8 do 20 časova prijave za pregled putem besplatne telefonske linije 0800 222 888. U školskoj 2017. i 2018. godini Hemijsko-medicinska škola Vršac ponudit će mogućnost upisa u 7 odeljenja na 5 obrazovnih profila sa ukupno 210 mesta za buduće srednjoškolice. U oblasti zdravstva i socijalne zaštite, kao i ranije godine, upisuju se medicinska sestra tehničar i farmaceutski tehničar, a u hemijskim odeljenjima doći će do malih izmena jer će biti upisana 3 različita profila. Od toga su 2 odeljenja proizvođača lekova ili kako se to zove tehničar industrijske farmaceutske tehnologije, 2 odeljenja hemijskih laboranata, to je onako dosta jedan opšti smer koji može prilično da se dobro iskoristi u svim proizvodnjama, u svim industrijama gde ima laboratorija i 1 obrazovni profil hemijsko-tehnoloških tehničara. To bi bio najkompletniji tehničar hemijske industrije. U školi smatraju da svi ponuđeni smerovi pružaju mladima dobru osnovu za nastavak školovanja, jer je praksa pokazala da 1/3 učenika nastavlja obrazovanje na visokoškolskim ustanovama, i to u najvećoj meri na budžetu Republike Srbije, ali i nakon srednje škole svi učenici imaju i veliku mogućnost zaposlenja. Kad se radi o zdravstvu i socijalnoj zaštiti, tu su možda još povoljnije mogućnosti, ali gledano na nivou čitave Srbije ili, da kažemo, i inostranstva, mogu da dođu do posla. A što se tiče ovih hemijskih struka, većina njih ipak ovde u Vršcu dođu do posla. Ne moraju, dakle, da idu van, ni van zemlja, ni van naše opštine. Škola trenutno ima više od 700 đaka koji nastavu sa teorijskim i praktičnim delom pohađaju u 2 smene. Medicinari vežbe imaju u zdravstvenim i apotekarskim ustanovama, a hemičari najčešće u velikim farmaceutskim kompanijama u Vršcu. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je donelo pravilnik na osnovu kojeg će do polovine maja početi obuka profesionalnih upravnika zgrada, a prve licence će dobiti već u junu, najavila je pomoćnica ministarke građevinarstva Jovanka Tanacković. Ovom delatnošću mogu da se bave svi koji imaju najmanje srednju školu u trajanju 4 godine, koji polože ispit i nisu osuđivani za neko krivično delo koji ih čini nedostojnim za vršenje te funkcije. Agencija Đorđević iz Vršca raspisala je konkurs za dodelu književne nagrade Vasko Popa za najbolju pesničku knjigu, objavljenu u 2016. godini. Za nagradu konkurišu sve pesničke knjige, ostvarene i objavljene na srpskom jeziku, pravo predlaganje imaju sva pravna i fizička lica, a nagrade će biti uručene u Vršcu na dan rođenja pesnika Vaska Pope 29. juna, tačno u podne. Konkurs je otvoren do 25. maja, knjige pesama u 3 primjerka treba slati na adresu Društvo književnika Vojvodine, Braća Ribnikar, broj 5, 21.000 Novi Sad, sa naznakom za nagradu Vasko Popa. Informacije na telefon 060 0813 813. Konkurs 58. likovne manifestacije dece i omladine nagrada Paja Jovanović otvoren je do 8. maja. Žiriranje će biti obavljeno od 17. do 19. maja, a izložba će biti zvanično otvorena 29. septembra. Radovi se predaju lično u prostorijama Kulturnog centra Vršac od 10 do 14 časova svakog radnog dana ili poštom na adresu Kulturni centar Vršac, Terina 62 26300 Vršac. Dodatne informacije dostupne su na sajtu Kulturnog centra. Pod nazivom Boka u izložbenom prostoru Centra Milenijum u Vršcu otvorena je samostalna izložba umetničkih fotografija profesionalnog snimatelja i zaljubljenika u fotografiju Aleksandra Avramenskoa, dobitnika više značajnih nagrada iz oblasti fotografije. Ovo je njegova 4. samostalna izložba na kojoj se predstavio sa 22 slike.
22 fotografije predstavljaju retrospektivu sa motivima Boko-Kotorskog zaliva. Zabra Meskoa, to su uspomene i suveniri sa godišnjih odmora koje brižljivo sakupljao poslednjih 8 godina. To je jedna impresija moja koja se dešavala godinama, jer ja svaki put kad idem na odmor, naravno da nosim i fotoaparat sa sobom, tako da ja sam pokušao da prenesem tu neku moju mirnoću i tu neku opuštenost odmora na ove fotografije. Zahvaljujući specifičnom umetničkom senzibilitetu, uočljivom na svakoj fotografiji, Avramescu je pobrao pohvale i publike, ali i kritike, za koju je sinoćnja izložba dominacija slike nad rečima. To je čovjek kome se iskreno divim, on je avanturista, on je padobranac, on je motociklista, on je sjajan novinar i, eto, sjajan fotograf. Ovi 22 fotografije svedoče o njegovom specijalnom senzibilitetu za prostor, za tišinu, za mir, i on to tako savršeno prikazuje na svojim fotografijama da u ovom prostoru koji nije morski prosto možete da osetite miris mora. Avramescu se fotografijom bavio od detinjstva, već sa 12 bio je aktivan član tadašnjeg Vršačkog fotokluba. Danas ovaj klub postoji zahvaljujući upravo njegovoj inicijativi da posle pauze od 20 godina klub ponovo počne sa radom. Izložbu Boka publika će moći da pogleda u narednih nedelju dana. U bioskopu Kongresu muzičke dvorane Centar Milenijum u petak, 5. maja u 18.00 i u 20.30 možete pogledati novi 3D akcioni hit film Čuvari galaksije 2. Cena ulaznice je 300 dinara. Muzička škola Josip Marinković i grad Vršac biće domaćini Đurđevdanskog koncerta koji je zakazan za subotu 6. maj sa početkom u 19.00 u Gradskom muzeju Vršac. Na Đurđevdanskom koncertu, pored mešovito hora Muzičke škole Josip Marinković i crkvenog hora Sveti Teodor Vršački, nastupit će i dva hora iz Bugarske, mešoviti hor Stamen Pančevi i mešoviti hor Trakijska lira. Koncert je organizovan u saradnji s Udruženjem za scensku muzičku delatnost Mega Art SM iz Beograda. Slede i vesti iz sporta. Na trećem gostovanju u Superligi izabranici trenera Vladimira Đokića izgubili su utakmicu protiv Borca rezultatom 75-74 u dramatičnoj završnici. Na minut i po do kraja Borac imao 3 poena prednosti, Vršćani sa 2 realizovana napada, preokrenuli rezultat i poveli sa 74-73. Ali na 12 sekundi do kraja Borac je stvorio novu prednost. Košarkaši Vršca imali su posljednji napad, uspeli da poentiraju, ali koš nije priznat, što je atmosferu u hali kraj Morave dovelo do usijenja. Sljedeću utakmicu u Superligi Vršćani igraju na domaćem terenu u subotu 6. maja u Centru Milenijum protiv Crvene zvezde sa početkom u 18.00. Ljubitelji košarke će na tribine moći da uđu sa propusnicom Košarkaškog kluba Vršac za sezonu 2016-2017 ili sa kartom koja će se po ceni od 500 dinara prodavati na blagajni Milenijum Travela u petak od 14.00 do 20.00 i u subotu na biletarnici Centra Milenijum od 12.00. do početka utakmice. Rukometaši Vršačke mladosti poraženi su na gostovanju u Sremskoj Mitrovici. Oslabljeni i neigranjem nekolicine igrača, Vršćani su pružili odličan otpor. Bili u egalu tokom cele utakmice, međutim nedostatak iskustva i rotacije doprineo je porazu. Sljedeću utakmicu Vršačke rukometaše igraju protiv drugoplasirane ekipe Crvenke u petak 5. maja 20.00 u Centru Milenijum. Pobedom u tom meču rukometaši mladosti bili bi bliži opstanku u Prvoj ligi Srbije. A danas je na gradskom stadionu u Vršcu održano gradsko takmičenje u atletici. Najbolji će učestvovati na okružnom takmičenju, kojem će ove godine 10. maja domaćin biti Vršac. Iako je zbog kiše takmičenje za trenutak bilo prekinuto, ipak su učenici osnovnih i srednjih škola uspeli da ga završe. Učestvovali su đaci svih gradskih osnovnih škola iz osnovnih škola Đura Jakšić iz Pavliša i Branko Radičević iz Uljme. U konkurenciji srednjih škola dečaci i devojčice učestvuju na sve srednje škole. Prvaci s ovog takmičenja predstavljaće grad Vršac na okružnom takmičenju koje će se održati 10. maja na gradskom stadionu u Vršcu. Znači ove godine mi smo domaćini okružnog takmičenja, imat ćemo takmičenje u atletici i u mini atletici. Znači doće škole osnovne i srednje najbolje iz opština Južnobanarskog okruga. I ove godine gradsko takmičenje je održano u više disciplina. Imamo 100 metara, 300 metara, 400, 600, 800, 1000, to su trkačke discipline, plus stafeta 4x100. Imamo bacanje kugle, skok u dalj i skok u vis. Skok u vis danas ne realizujemo na stadionu, nego ako ima potreba otići ćemo u gimnaziju Borisa Petrobraca da ne bi iznosili strunjače
Zbog vremena smo se tako dogovorili s profesorima, a za 10. ćemo da pripremimo sve to da bude na stadionu, da budemo dobri domaćini okružnog takmičenja. Svi pojedinačni pobednici u disciplinama u kojima su se takmičili 10. maja će se naći na ovom istom mestu na okružnom takmičenju i zadovoljni su svojim plasmanima. Danas se takmičio 300 metara, bio sam prvi, konkurencija je kao i uvijek bila teška. Bio sam sada nedavno prvi na državnom prvenstvu u Beogradu, državno dvoransko prvenstvo. 1000 metara sa vremenom 2.56, što je odlično vreme s obzirom da malo treninga i malo trenijanja na stazi, nego trčanje po begu. Atletika je samo za moju dušu, da trčim sam za sebe, što volim da jednostavno bez trčanja ne mogu, ali ne mogu na stazi više, nego jednostavno volim da trčim po begu i ostalo. Trčala sam na 600 metara i osvojala sam prvo mesto. I si inače baviš trčanjem ili ovo? Ne, prvi put sam onako trčala kao takmičenje. Je li bilo teško? Malkice. Trčao sam 400 metara, bio sam prvo mesto, vreme 55 sekundi. Šta znači to? Plasirao sam se dalje i prvo idem na republičko takmičenje. Bio sam drugo mesto u državi 2012. i prošle godine treći u Kupu Srbije na 400 metara. Šta ti je cilj? Prvo mesto u državi. Ekipno kod osnovnih škola u konkurenciji dečaka najbolje je bila osnovna škola Jovan Sterija Popović, kod devojčica osnovna škola Mladost. U kategoriji srednjih škola kod muškaraca najuspešniji je bio školski centar Nikola Tesla, a kod devojaka hemijsko-medicinska škola. Želja za dobrim rezultatima očigledno postoje. Za 10. maj se prognozira dobro vreme, pa bi bilo lepo da mlade atletičare podrži i publika sa tribina. Vršac Open, prvo kolo domaće lige i prvo u regionu koje se održava ove godine u disciplini prelet paraglajderom, okupilo je 70 pilota iz Srbije, Rusije, Mađarske, Rumunije, Hong Konga i Japana. Takmičenje se održava već 11 godina za redom i ove godine su planirana 4 dana umjesto dosadašnjih 3, što je privuklo veliki broj izvrsnih pilota, ali su loši vremenski uslovi omogućili samo jedan takmičarski dan. U vazdušnoj trci, koja je bila duga 50,8 km i na kojoj su takmičari leteli na 1200 metara nadmorske visine, svega 6 pilota je uspjelo da stigne do samog cilja. Iza pobednika Vladimira Bačanina na cilj su sleteli Sergej Lazarev i Aleksandar Frider iz Rusije. U sport klasi najbolji su bili Božidar Marunić i Dragomir Milovanović iz Srbije. Najbolja ženska takmičarka je Katalin Juzah iz Mađarske. I na samom kraju žurnala vremenska prognoza, u petak promenljivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i uslovima za lokalnu pojavu, nepogoda sa jakim pljuskom i gradom. Vetar uglavnom slab, promenljivog smera. Najniža temperatura od 9 do 14, najviša dnevna od 18 do 23 stepena. U Vršcu sutra do 20 stepeni. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda u Južnobanatskom okrugu očekuje se veća količina padavine i do 20 litara po metru kvadratnom, a na snazi će biti narandžasti meteo alarm. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.